Po čemu čovjek u jednoj zemlji koja je slobodna i demokratska može biti legitimisan zato što kaže predsjedniku vlade da je narod gladan? Ministar unutrašnjih poslova mora da podnese ostavku ovog trenutka, zato što je čovjek koji uopšte ne razume šta je nadležnost policije, ministarstva unutrašnjih poslova. Nivo diletantizma koji ministri ove vlade pokazuju je nesusretljiv, neshvatljiv. Ja nisam bio zadovoljan našim rezultatima. Neverovatno je kako su oni zadovoljni svojim nikakvim rezultatima. Tražim vašu podršku za ovu veliku stvar. Ovo je prilika da promenimo ovu vlast.